Evo, stigli smo do sledećeg meča na kvalifikacionom turniru u Zaječaru. Dve druge ekipe koje ćemo predstaviti, ujedno čine i tu četvorku koja će odmeriti snage svako sa svakim na ovom turniru. Ekipa Basket Bor iz Bora, koja će nastupati belim dresovima. Na drugoj strani crveni ekipa Paraćina, logičnim sledom stvari iz Paraćina, normalno. Srpska fabrika stakla protiv borskog rudarskog bazena. Ekipe su predstavljene, naravno, od strane našeg anonsera. Sada je vreme da pojedinačno upoznamo ove petorke i momke na parketu. Skakaće sa brojem 17, Petar Marinković, to bi trebao on biti. A na drugoj strani, sa brojem 14, Filip Ilić u borbi za loptu. Filip Ilić, kao nekad Karim Abdul-Džabar, u Starkama će igrati ovu utakmicu. Marković. Marković, koš, poen, ovaj važi, dodatno slobodno bacanje. I očigledno ćemo gledati Markovića u većini napadačkih akcija za ekipu Paraćina. Cepa mrežicu Marković. Naravno, ovde mi nije naznačeno da on nosi broj 17, ali ne znam ko bi mogao drugi biti u svakom slučaju. Uzvraća ekipa Bora. Marković. Opet ide Marković na prodor i opet ista meta, isto odstojanje, istim principom dolazi do poena, do duše ovog puta bez faula, ali imaće mnogo problema ekipa Basket Bor da sačuva Markovića. Todorović. Ponovo Paraćinci u napadu. Opet naravno preko Markovića. Opet Marković 1-1. Ovo će biti faul i koš važi. Ne, ne važi koš, ipak na prvom koraku faul. Jovanović, pa Marković za dva ne pogađa, hvata loptu Ilić. Ilić za Jeftića. Sada Jeftić pokušava sa prodorom, fauliran Jeftić. Faul broj 5 napravio je Petrović. Dva slobodna bacanja imamo sada. 5-2, vodi Paraćin. Sada dobra odbrana ekipe Bora. I lep prodor, šteta što se nije snašao, najbolje Jeftić. Lukašin sada mora u odbranu, jer Marković nadire preko polovine terena. Marković levom, divno. Dakle, Marković protiv Basket Bora vodi 7-2. Jeftić se nekako snalazi za Ilića. Ilić zastaje. Jeftić. Bomba! Od tablu, ali bomba. Dobra odbrana nad Markovićem. 7-5 je.
Milošević, pa onda ponovo Jeftić. Fauliran, bit će lopta sa strane. I imamo prvu pasarelu. Da vidimo, ovo će biti zanimljivo ne samo zbog ovog meča, već i zbog daljeg toka turnira. Odsustvo Markovića sa parketa, kako će odreagovati Paraćinci sa ovom drugom petorkom i koliko ona može da odgovori onim zahtevima koje je Marković postavio pred njih, a na drugoj strani i basket je promenio svoju. Da vidimo sad ovaj sudar Titana. Lopta sa strane za basket Bor. Nema koša, ima faula. Bor ponovo u napadu. Još jednom za tri, nema koša. Probao je Tasić. Ali Tasić sada odličan u odbrani, otvoren mu je put prema košu. Tasić mudro zastaje, sada loša selekcija šuta, na svu sreću Bogdanović je bio pod košem. Još jedan skroz otvoren šut, promašuje Božinović. I evo prilike za brži napad ekipe Paraćina, koji je zaustavljen faulom. Prekršaj Miloša Tasića, kapitena ove ekipe sa brojem 13. Druga trinestica, Milićević. Milićević. Kakav je ovo šut bio Milićevića. Više jedan atletski potez bacanja diska nego što je bio upućen pravilan šut prema košu, ni floater, ni ništa. Ali u svakom slučaju Milićević na liniji za slobodna bacanja. Prvo promašuje. Bodin Milićević. Airball ovoga puta nije pipnula lopta obruč, bit će sa strane za ekipu iz Bora. Još jedna dobra blokada. Ovo je lopta za ekipu Paraćina. Nije mogao da izvuče ovo Dulović Veljko. Milićević. Milićević iz naskoka je probao. Nije ovo loše bilo, ali nema poena. Odličan u skoku Bogdanović. Lopta za Tasića. Kapiten predvodi ovaj napad za Bor. Ovoga puta ne pogađa. Da li može sada kontranapad, brza tranzicija? Otvara se tamo Milićević, ali ovde je autoput za mladog Nemanju Radisavljevića, koji on koristi i polaže loptu za novo vođstvo. 9-5 vodi Paraćin. Napetije utakmica nego što se izgledalo, što je izgledalo da će biti na početku. Bogdanović, Božinović, Božinović fauliran, dosta seckanja na ovoj utakmici, dosta faulova i s jedne i sa druge strane. Dva puta ofanzivni skok za momke iz Bora, ali sada bukvalno čupa loptu Radisavljević.
za Milićevića. Milićević, kakav promašaj Milićevića. Išao je da spusti loptu, nije koristio tablu, bilo je to baš frontalno prema košu. Pogrešio je ovoga puta mladi Milićević, a sada Tasić. Tasić nije zavrnuo dovoljno kako treba, Milićević hvata, ima čoveka u kontri, ide tamo Radisavljević, Radisavljević. Kakva dva, tri zicera su promašili Paraćinci, neverovatno, opet Tasić. Ni Tasić ne pogađa, Milićević hvata. Revolveraški obračun Tasić-Milićević, ali na svu sreću bez žrtava, jer ne pogađaju ni jedan ni drugi. Milićević. Dobro razmišljanje Milićevića, ali Tasić nema ovde tog pokušaja za šut, pre je svirala sirena, a onda upućen šut, tako da ostaje 9-5 za sada rezultat koji nam garantuje uzbudljiv drugi deo ove utakmice. Vratio se Marković, Petar, na parket u ovom drugom delu. Sada nesebično dodavanje, ali ofanzivni skok za Markovića. Drugi put, Marković pogađa. Dobio je jedan udarac ispod nosa. Ili je to ili rinovirus, nešto od ta dva. Malo zbunjeni u odbrani. E, sada imamo i 15-icu, 17-icu. Ja se nadam da je Marković. Ako je Marković sa brojem 15, onda ja kako se zove čovek sa brojem 17, nemam pojma, ali Ogi će nam saznati kako se zove čovek sa brojem 17. Molim lepo. I jednu hemijsku olovku da ubeležimo. Dok ne saznamo kako se broj 17 zove, bit će Petar Marinković kao i do sada. Visok luk, malo samo slabije. Ni drugi put. Nije uspešan. I naš kolega Ognjen Đukić, Božo. Devetku, Božo Dar Jovanović, zvani Božo. Ok, dakle broj 9 je trebao da nosi Božo, ali s obzirom da se malo više razvio, morao je da dobije 17-icu. Jovanović na liniji za slobodna bacanja. Cepa mrežicu, Boža. Zapamtio sam sada. Božidar još jedan put. Ovoga puta nije pogodio. Na drugoj strani ide Božić. Luka se okreće prema Jeftiću. Jeftić iz nemoguće situacije. Hvata loptu Ilić. Ima li nešto od ovog napada? Ima li ofanzivnog skoka? Ne, dobija Jovanović loptu. Jovanović, ovo je bilo lagano za njega, poentiranje. Thank you.
Božić. Istekao je napad, nije uspeo Jeftić da uputi udarac ili ti šut prema košu na vreme. Tako da će lopta biti za Paraćince, tačnije za Božidara Jovanovića. Kroz dvojicu Jovanović. Vođen mišlju, da se ja pitam, ja bi ga ovde proterao, međutim ne može kroz dvojicu. I imamo novu pasarelu. Kaži mi šta ti treba. Paraćinci sa čeonog auta. Malo su se zbunili Paraćinci, ali nema veze. Za malo da odu na drugi koš, to jest na svoj napad. Ali dešava se i mnogo starijima. Sada je to smešno Mitroviću, ali dobro. Sada zna gde treba da napada. Našao je igrača koga treba da brani u odbrani. Sad je sve u redu, idemo dalje. Bogdanović. Fauliran. Biće dva bacanja. Ovo su bili borbe majice. On je stalno radio za timočki omladinski centar. On je stalno radio cirku na Vitorijadi. Svi smo tu zajedno ono godinu. Znam ga ono 15 godina. Drugi put, siguran, Bogdanović, Milićević. Vraća se u odbranu da sačuva kapitena Tasića. Tasić ispod ruke, međutim popravlja sve to Bogdanović. Smanjuje na 16-8. Tasić se snalazi. Stigla je i kafa. Fenomenalno. Kako miriše, prava domaća. Oooo, bomba! Evo prve trojke. Ne, ovo je druga trojka. Jedna je bila od table, tako je. I evo problema za nas omladince i nas penzionere, ali zato imamo sudiju atletski osposobljenog. Evo jedan aplauz. Ne, sećam se sudije, ono. Njega se sećam, ono. Sećam se klupčeta, da. Pa znam šta je bilo sve, da ne pričam sada, uključujem mikrofon. Jel' li se bio sam ljudi? Jes. Eto. Paraćinci će biti u napadu. Milićević s ukrštenim korakom proba da napada koš, međutim nije to prošlo kako treba, ali će imati slobodno bacanje. Dva. Prvi put dobar Milićević. Thank you.
drugi put nema poena, ali zato ima ofanzivnog skoka za ekipu Paraćina i kao Šilo imali poena, nema za Radosavljevića, to jest Petrovića, pardon. Tasić na drugoj strani, dobar u asistenciji, međutim Tasić sada i ofanzivno završava posao. Tasić, nema koša, bilo je to za tri poena. I evo kontranapada koji je istrčao Milićević, zaboravio je malo loptu, ali brze pošte Srbije vraćaju i on poentira. U napadu ekipa basketbora, pa Tasić kapitenski organizuje, kakav give and go Tasića i Božinovića, međutim nema ništa od poena, šteta za to. Milićević promašuje ovo polaganje. Čeoni out za Paraćince. Opet Milićević, glavna napadačka opcija kada je ova druga petorka u pitanju. Sada nije gledao na semafor koji govorio da je vreme isteklo. Posle prvih 16 minuta utakmice, 21 za Paraćin, 11 za basketbor. Zabava za publiku sledi. Drugo poluvreme ili treća četvrtina, kako vam je draže ili šta vam srce ište? Lopta će biti za ekipu Paraćina. Petrović sa istom. A onda i Božo Jovanović. Promašuje Milićević. Sada će Milićević i Jovanović biti zajedno u toj petorci, verovatno kao dva najbolja igrača, ali verovatno, ne verovatno, nego sigurno će pravi ispit imati protiv ekipe Mladosti i Zaječara. Za sada ekipe koja je najviše pokazala na ovom turniru, to je naš onako, jeli, slobodni utisak. I važi ovo. Petrović. Da li ovde imamo probleme sa izmenama? Konsultacije sudija, naravno, moraju neki igrači da igraju. Upravo tako, mora u igru da uđe Milovanović Viktor. Dva igrača jesu ušla, Milovanović Viktor i sa brojem 11 je u igri Jovanović Lazar. Tako da su sada svi na parketu bili i to je ono što i treba da se ispoštuje. Tasić. Tasić protiv... Tasić je malo se preigrao, ali imamo ofanzivni skok, međutim ne pogađa Fajnišević. Tasić još jednom za tri, nema koša Tasića. Ali već treći napad za ekipu basketbora. Ovo će biti faul nad Mladenom Bogdanovićem. Mladen će na liniju za slobodna bacanja.
Milićević Ola koji je prihvatio ulogu dodavača u ovom napadu i greši. Lopta će biti za Bor. O, fenomenalan potez Jovanovića. Vrlo brz, vrlo prodoran. Nadam se da će takav i ostati svojom konstitucijom, ali da će biti još veći, još krupniji. Sa takvom tehnikom zaista može da čudo napravi. A evo ofanzivnog skoka i evo poena za basketbor. Jovanović na drugoj strani. Jovanović gleda prema sudiji, traži faul, međutim ne dobija isti. Tasić na drugoj strani. Ni Tasić ne pogađa ofanzivni skok Ilića. Međutim, Jovanović odmah gleda raspored svojih saigrača. Vrlo pohvalno u ovom slučaju Milićević. Milićević, Milićević pogađa. Možemo ovo staviti pod folder floater, što je pogodio Milićević. U napadu Ilić. Filip za Tasića. Miloš, četvrta trojka, jedna pogođena. Jovanović. Odlično za Milićevića, nema koša. Ali dobra je ova kombinacija i vrlo smislena, da tako kažemo. Tasić još jednom. Tasić. Tasić je sinoć gledao Stefa Karija, samo što to ne ide baš tako. Biće faul. Milićević pa Jovanović. Jovanović ulazi u meso, kako bi se reklo. Hrabro prihvata Ilić taj duel i izlazi na putanju. Naravno, pravi faul na taj način, ali prosto ne dozvoljava Jovanoviću da postiže lake poene. Starkama igra kao Karim Abdul-Džabar, mi smo to na početku rekli, moja direktorka je tek sada primetila. Vesele 70. u Zaječaru, na terenu. Da se deca povređuju, evo sada se konsultujemo, malo razgovaramo, jeli? Da zbog opreme koja nije adekvatna dolazi do povreda. Evo i Marinović Jovan sa brojem 6 na drugoj strani. Ne baš adekvatne patike za ovu akciju. Nema koša, Milićević hvata. 3 na 2, divan potez Milićevića, nema polaganja, ispravlja Milićević, međutim ne ispravlja ni on. Šteta što mu ovu divnu asistenciju upropastio saigrač. Sada fauliran Vukašin Jeftić.
samo on. Samo 17. Jesmo pravi? Šta? Samo 17. Ovo je na Miličević igre. A Miličević više oprobava da može da pobedi. Boran je u napadu. Brz šut, air ball, opet pod košem Ilić. Ovoga puta Ilić pravi grešku u koracima. Jovanović. Božidar. Opet nema faula, opet gleda prema sudiji. Dobra kombinacija, šteta što nema Kolča, Ilić hvata i konačno i on iz ofanzivnog skoka da poentira. Milićević. Milićević se probija, evo koša Milićevića, zavrnuo je dobro, isfelširao ovu loptu na pravi način i poentirao. Rekoh za Filipovića i Jovanovića, to jest Milićevića i Jovanovića. Pravi ispit će biti ekipa Zaječara, a pogotovo za Milićevića Živanović sa brojem 16, ako sam dobro zapamtio, u ekipi Mladosti, koji će morati ovoga puta da igra odbranu, ukoliko bude ga i on čuvao. Nastavak sledi. Jeftić pogađa. 31-19, ima još naravno vremena da se stigne ova razlika. Milićević, Milićević fauliran. Sudija kaže, bit će dva slobodna bacanja. Cepa mrežicu Milićević. I drugi put siguran. Sjajno. Jeftić. Vukašin traži da mu se očisti strana. Nekako na drugi obruč Vukašin nije uspeo, imamo ofanzivni skok. Dobra finta šuta, nije sada pogodio Milošević Uroš. Put nije siguran Uroš. Još jedan pokušaj. Milićević. Izvuka je nekako ovaj šut, ali seva vamo na drugoj strani kontra napad. Milošević, evo koša. 33-21. Thank you.
Basketbor u napadu. Tasić. Jeftić. Evo poena, kako se Dulović snašao sada fino. Na 10 razlike spuštaju momci iz Bora i ponovo dolaze do lopte. Tasić. Međutim, sjajan u odbrani Petrović. Petrović snalazi se nekako, izbacuje loptu za Milićevića. Milićević ima 1 na 1, odlučuje se za šut s polu distance. Sjajno Milićević ovo rešava. Treba malo i kalkulisati sa energijom. Milićević pokušaj da uvali to desno rame. Kad se završi otvaranje. Na drugi obruč. Opa! Milićević! Kako je sad ovo divno zavrnuo. Mladi Bodin Milićević. Opet uzimaju loptu. Evo je greška u vođenju. Ili ti takozvana dupla lopta. Još jednom je Tasić oprobao svoj šut. Ni ovoga puta nije bio uspešan. Prekida se ovaj napad zbog faula. Lopta sa strane za Paraćin. Milićević. Prema Petroviću. Petrović vraća. Odličan ukršten korak. Milićević je sapleten ovde. Ovo je moglo biti opasno. Na svu sreću nije. Dva slobodna bacanja. Dva od dva malo prešutirao Milićević. Ima ruku Milićević. Na baždarenu. Divna mehanika šuta. Opet cepa mrežicu. 4 od 4. Bolje nego neki seniori. Ono što će se dešavati u nastavku programa je mladost iz Zaječara, upravo protiv Paraćinaca. Posle Bor igra protiv Bina iz Zaječara, pa Bin igra sa Paraćinom i mladost sa Zaječarom, ne, sa Basketborom. Dakle, to je plan i program. I onda, naravno, dve najbolje ekipe igraju veliko finale. Ne igraju. Pravi se krug i ko je najbolji. I ko je najbolji, najbolji je. Tri pobede i eto. Mislio sam da će se igrati finale, ali i neće se igrati finale. Imamo 6 utakmica, to je to.
sledeća utakmica je finale pre finala. Da, sledeća utakmica bi mogla zaista biti između Zaječara i Paraćina, finale pre finala. To je jedno veliko pitanje ko tu pobedi, mogo bi da osvoji turnir. Naravno, Zaječarci favoriti po prikazanoj igri. Sada divno kao šilo prolazi Petrović. Odličan pas u reket, sjajno. Divna asistencija koju je realizovao Nikola Božinović. Preseca ovaj pas Todorović. Todorović, nema koša. Ovo će biti faul. Vlad Dimitrović. Čovjek stoji, ono, sve cool, vrati, vode popio litar vode. Iz okreta dobar pivot je napravio Todorović. Još malo vremena, još 26 sekundi, tako da možemo da konstatujemo pri ovom rezultatu pobedu ekipe Paraćina. Tako da bi ta sledeća utakmica, Tasić poentira. Možda u nekom krugu vidjet ćemo, bude ovaj koš bio važan. Ispada lopta Ćoniću. Mora prvo sudi da se da lopta, 6 sekundi do kraja i samo da vidimo da li je ovaj rezultat 42-31 i dalje aktuelan ili će se promeniti. Očigledno neće. Zaspao je malo Petrović i imamo novog pobednika. Ekipa Paraćina sa 42 datih poena, ekipi basketa iz Bora koja je dala 31. Odnosi prvu pobedu, upisuje prvi bod i kao što rekoh, možda je sledeća utakmica finale pre finala. Pauza pa se vraćamo u dvoranu.